dobrodošli u Agrodan. Na početku pogledajte koje smo to najznačajnije informacije izdvojili za danas. Evropska banka za obnovu i razvoj obezbedila 10 miliona evra kao obezbeđenje za kredite u poljoprivredi. Počela kampanja šećerne repe u Srbiji. Leskovčani štite ajvar međunarodnim sertifikatom. Evropska banka za obnovu i razvoj saopštila je da će obezbediti do 10 miliona evra Erste banci u Srbiji za program kreditiranja poljoprivrede na osnovu javnih skladišnica. Kako se navodi u saopštenju IBRD-a, ta sredstva namenjena su podeli rizika u poslovanju po osnovu odobrenih kredita, gde je kao sredstvo obezbeđenja javna skladišnica, odnosno potvrda o uskladištenoj robi. Kompanija Sunoco, koja proizvodi šećer u tri šećerane u Srbiji, počela je preradu šećerne repe ovogodišnjeg roda, koja bi trebala da omogući proizvodnju više od 200.000 tona šećera. U saopštenju Sunoco se navodi da će šećerane tokom kampanje preraditi ukupno 1,5 milion tona šećerne repe sa blizu 28.000 hektara. Precizira se da će kampanja trajati 111 dana, a na poslovima proizvodnje šećera biće angažovano oko 700 radnika. Poljoprivrednici i stručnjaci iz kompanije Sunoco istakli su da je ovogodišnji rod šećerne repe dobar sa prosečnim prinosom oko 53 tone po hektaru. Udruženje proizvođača Leskovački ajvar i Regionalna privredna komora podneli su zahtev za dobijanje međunarodnog sertifikata tog proizvoda. Ovaj korak bio je neophodan jer udruženje i komora svakodnevno imaju pozive zainteresovanih kupaca Leskovačkog ajvara skoro sa svih kontinenata, a uslov za izvoz je dobijanje međunarodnog sertifikata. Paprika je inače ove godine loše rodila. Region Leskovca poznat je po dobrim proizvođačima, a jedan od njih je i Vladica Stojković iz sela Navalin, koji ima plasteničku proizvodnju na oko 2 hektara. Pa što se tiče paprike u zatvorenom prostoru, godina ko godina nije baš bila dovoljno dobra da bi se postiglo neki maksimum u prinosima. Znači, to govori i cena, sad malo i visoka cena paprike. A što se tiče paprike ove napolju koja se radi, izuzetno je bila loša godina za proizvodnju paprike napolju. Dosta bolesti, razlika, vremenska razlika, znači temperaturna razlika je bila nenormalno velika, noćna i dnevna temperatura. I dosta je paprika loša ove godine. Ove godine repromaterijal je poskupeo u proseku za 30%, pa je prema Vladicinim rečima zaočekivati i da paprika ima dobru cenu. Pa jeste poskupeo, znači počevši od semena, đubriva, goriva, sve je, da kažem, 100% poskupelo. Ali ne mora da znači da će da bude i skupo povrće. Vi sami vidite kakve su cene, znači to baš što pričamo, što i krastavac i kupus je baš su katastrofalno niske cene. Znači kod nas nikad se ne zna kakve će biti cene. Leskovački povrtari, kao i njihove kolege iz ostalih krajeva Srbije, ove godine nisu ostvarili zaradu na paradajzu. Kilogram je bio ispod svake proizvođačke cene. Kako kažu, ova godina ostaće upamćena po tome, ali i po aferi sa krastavcem, tako da ostaje nada da će tradicionalni proizvod paprika bar malo izvući godinu. Mislim da nemamo konkurenciju. Znači, paprika najbolje uspeva na našim području ovde. Znači, Leskovac, ajde govorimo o Srbiji, nemamo konkurenciju iz uvoza, Turska i Grčka. Znači, možda u onom periodu tamo, decembar, januar, mesec. A imamo problem, veliki problem imamo sa paradajzom i sa krastavcom. Znači, tu nas dosta potiskuje Makedonija, ajde Grčka, ko Grčka ne, Turska. Isto i, znači, Turska i Makedonija nam dosta prave problema što se tiče uvoza. Firmi BioDvig, koja je nedavno potpisala nov ugovor sa Nemcima o kupovini srpskog meda, zabranjen je izvoz jer se ispostavilo da ta namirnica sadrži streptomicin i hloramfenikol. Kako je za List Kurir izjavio jedan od pčelara, problem je što firma otkupljuje med od više proizvođača koji kasnije meša, tako da se ne može utvrditi ko je koristio antibiotike. Zbog toga se čekaju dodatne analize, a izvoz je obustavljen, prenosi List. Uprkos tome što su sada na tržištu Republike Srpske u odnosu na prethodne godine uslovi proizvodnje meda mnogo povoljniji, u Ljevče polju i Podkozarju pčelari se vajkaju da im ne ide sve od ruke, jer zbog prevelike i nekontrolisane upotrebe hemijskih sredstava u poljoprivredi imaju ozbiljne štete u pčelinjacima. Gledate izveštaj naših kolega sa televizije BN iz Bijeljine.
Pčelari u Lijevče polju i Potkozarju tvrde da je najveći problem nerazumijevanje voćara i ratara koji u svojoj proizvodnji obilato koriste hemijske preparate. Veoma su ugroženi, znači ima i slučajeva kada recimo pčelar ima 30 košnica pčela gdje mu sve strade od prskanja voća. Ukoliko bi suzbili vještački med i kontrolisali uvoz, domaći pčelari bi imali mnogo više posla. Pa za sada ima tržišta, mada ako bude dobra godina i ako bude sve kako bi trebalo da bude, znači tržišta će... Za naše uslove ima sad ove. Ako nema uvoze i ako je sve normalno i dobra situacija, sve znači... Može se i prodati. Sve ukazuje da će ovo biti loša godina za ljevčanske pčelare. Zato što je u cvjetanju bagrema bilo 3 dana mraza gdje je faktički stradao cvijet bagrema. Onda kasnije visoke temperature preko 35-6 stepeni, tu nema medenja i tako da je loša, tačno cijela godina bila loša. Porodica Predraga Trninića iz Nove Topole bavi se proizvodnjom meda više od 2 decenije. Globalne cene hrane u poređenju sa julom prošle godine u prosjeku su više za 33%, a pojedine su namirnice poskupele i znatno više od prosjeka, navodi se u izveštaju Svjetske banke o cenama hrane. Cene hrane ipak su niže za 5% nego u februaru kada su dostigle ovogodišnji vrhunac. Globalno se beleži velike razlike u promjeni cena hrane. Razlog za globalno visoke cene krije se u činjenici da su skladišta hrane, posebno osnovnih potrepština, poprilično prazna, pa su tako zalihe, na primjer kukuruza, na najnižem nivou od početka 70. godina prošlog veka, zbog čega i najmanje poremeće podiže njegovu cenu. Gledali ste Agrodan. Nadamo se da smo i ovog puta uspjeli da vam damo informaciju više. Ukoliko ste nešto propustili emisiju, možete pogledati i na našem sajtu www.agrodan.info. Hvala vam na pažnji i doviđenja.